Vaterpolisti Srbije plasirali su se sinoć u četvrtfinale evropskog prvenstva pošto su u Zagrebu pobedili selekciju Francuske sa 14-10. Najefikasniji u pobedničkom timu bili su Radomir Drašović i Dušan Mandić sa po 4 pogotka, a u redovima Francuza Teva Vernu sa 3 postignuta gola. U četvrtfinalu će Srbija igrati protiv Mađarske, a taj meč je na programu u petak od 15 časova.